U istočnom Novom Sarajevu u toku je izgradnja Trga Republike Srbije u vrijednosti od 1.000.000 eura koje je za realizaciju ovog projekta obezbijedila Uprava Vlade Republike Srbije. Radovi su počeli u aprilu 2018. godine. Rok je bio 6 mjeseci, međutim još uvijek traju. Trg Republike Srbije će imati centralnu zonu od 9.000 metara kvadratnih popločanih prirodnim kamenom, spomenik, dvije gradske česme, fontane i klupe, te zelenu zonu koja se naslanja na dvoranu, a koja će biti u mogućnosti da primi oko 2.000 gledalaca. Pored trga će biti i javni parking prostor sa 300 mjesta, vrijedan 400.000 konvertibilnih maraka, za čiju izgradnju i uređenje su sredstva obezbijeđena iz budžeta opštine Istočno Novo Sarajevo. A uz Trg Srbija Istočno Sarajevo bi do jeseni naredne godine trebalo da dobije multifunkcionalno savremeno opremljeno gradsko pozorište površine 2500 metara kvadratnih. U toku je druga faza radova za koju je Vlada Republike Srpske obezbijedila 2 miliona konvertibilnih maraka, dok za predstojeću treću fazu izgradnje koja podrazumijeva unutrašnje opremanje objekta i nabavku tehnike, novac bi uskoro trebalo da bude obezbijeđen. Najavljeno je iz Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo.